Dobar dan, uvaženi gledaoci. Na početku današnjeg druženja izdvajamo neke od tema koje smo pripremili. Medicinski tehničar Emir Frljučkić, prvi glas kliničkog centra. Noćna straža Novosađanke Mile Pejić u Podgorici. Je li Španac Carlos Alcaraz već rival dugogodišnjim teniskim asovima? A koje glavne vijesti zabilježila naša informativna redakcija saznaćemo u dnevnom žurnalu od koleginice Jelene Vukajlović. Jelena, dobar dan ti želim. Dobar dan, Nina. Evo najvažnijih vijesti do 17 sati. Predsjednik vlade Dritan Abazović sastao se u manastiru Ostrog sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Porfirijem i mitropolitom Crnogorsko-primorskim Joanikijem. Abazović je nakon sastanka poručio da vlada ostaje pri svojim prethodnim ugovorima kada je riječ o temeljnom ugovoru sa crkvom. Abazović je dodao da je potpisivanje ugovora obaveza države i da se nada da će biti završen na lijep i pristojan način. Sastanku su prisustvovali i ministar pravde Marko Kovač, kao i ministar ljudskih i manjinskih prava Fatmir Đeka. Iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske ranije je saopšteno da je predlog za susret došao iz Abazovićevog kabineta. Sudija Višeg suda Dragoje Jović odredio je zadržavanje do 30 dana predsjedniku Privrednog suda Blažu Jovaniću. Stečajnim upravnicima Saši Zejaku, Sanji Lješković, Ranku Radinoviću i Sretenu Mrvaljeviću, kao i Snežani Jović. Sumnjiče se da su kao članovi kriminalne organizacije zloupotrebom službenog položaja u stečajnim postupcima državi nanijeli višemilijonsku štetu. Jović i ostali uhapšeni su prije dva dana. Istraživački centar Mansa objavio je fotografiju na kojoj se vidi da je Aleksa Stanković, sin bivšeg vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića, početkom aprila bio u društvu Darka Šarića, koji je optužen za međunarodni šverc 5,7 tona kokaina u Evropu i pranje novca. Stanković Mansu nije odgovorio na pitanje kojim povodom je bio u društvu Šarića. Fotografije su nastale 6. aprila ove godine u Beogradu ispred ulaza u apelacioni sud, gdje je tog dana završeno izlaganje žalbi na presudu kojom su Šarić i njegova grupa osuđeni za pranje više od 20 miliona eura. Fotografije su istraživačkom centru Mansa ustupile kolege iz Beogradskog Krika. Više od 20 ljudi povrijeđeno je u eksploziji hemijske fabrike u Sloveniji. 10 ljudi zadobilo je teže povrede dok se za 4 traga. Univerzitetski medicinski centar Ljubljane aktivirao je plan za masovne nesreće, a vlasti su pozvale mještane u blizini fabrike da ne izlaze iz stanova. Istražuje se šta je izazvalo eksploziju. Kovač je opština na jugu Slovenije koja je 50 km udaljena od Ljubljane. Ukrajinska vojska saopštila je danas da ruske snage nastavljaju vazdušne udare na čeličanu Azovstalj u Mariupolju i da napreduju ka gradovima u istočnoj Ukrajini. Generalštab ukrajinske vojske naveo je da su ruske snage također sprovele artiljerijske napade u pravcu Zaporožja, koji je bio utočište civila u njihovom bjekstvu iz Mariupolja. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen poručila je da Rusija zbog napada na Ukrajinu predstavlja najdirektniju prijetnju za svjetski poredak. U Crnoj Gori je u posljednja 24 sata registrovano 70 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj, pa su u našoj zemlji trenutno aktivna 593 slučaja koronavirusa. Danka Kovinić nastavlja pripreme za Roland Garros, a od turnira u Španiji odustala ispred ostrožnosti. Poslije titule u Wiesbadenu naša najbolja teniserka predala je meč prvog kola u La Bisbalu. Osjetila je bol zbog čega nije željela da rizikuje, već je u dogovoru sa timom odustala. Potpuno je fokusirana da u što boljoj formi dočeka Roland Garros. U našoj zemlji u petak sunčano i veoma toplo. Poslije podne očekuje se jači razvoj oblačnosti, a u brdsko-planinskim predjelima rjeđa pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vjetar slab promjenljivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura od 11 do 24, maksimalna dnevna od 19 do 31 stepen. Toliko u dnevnom žurnalu. Ostanite uz 60 minuta. Jelena, hvala.
Svjetski dan medicinskih sestara i tehničara podstakao nas je da porazgovaramo sa 23-godišnjim Emirom Frljučkićem, za kojeg nećemo pogriješiti ako kažemo da je prvi glas kliničkog centra. A pretpostavljate i zašto. Kako je izuzetno talentovan za pjevanje, uporedo sa medicinskom strukom, gradi i muzičku karijeru. Gdje god pođem tebi ide, na tu stranu sve me vuče. Ovako izgleda jedan radni dan kad se spoje ljubav prema medicini sa jedne i ljubav prema muzici sa druge strane. Emir već 3 godine radi u kliničkom centru sa osmijehom na licu i uz pjesmu. Na tu stranu sve me vuče, svi žive za svoje sutra. Dosta je, da kažem, i težak i stresan posao ponekad, ali isto tako ima i lijepih trenutaka da možemo da pomognemo pacijentima, da ja se, recimo, osjećam uvijek, imam taj, znači, meni je baš drago kada nekome mogu da pomognem, recimo, kada dođe. Pandemija koronavirusa još jednom je pokazala koliko čitav svijet zapravo stoji na leđima medicinskih radnika. Kroz bolničke hodnike navikli smo da viđamo medicinske sestre, ali i Emir je dokaz da, iako se muškarci ne odlučuju često za ovaj posao, mogu odlično da ga obavljaju i jako požrtvovano. Većina pacijenata dolazi, ima taj strah ili fobiju od igle, ali ja sam pokušao da to uvijek budem, da ih razveselim nekako, čak nekad i zapjevam pacijentima i njima to bude zanimljivo i oni se baš ono kažu, nisam faktički osjetila ili osjetio da ste već izvadili krv, imate laku ruku. A kad završi smjenu i skine bolničku uniformu, ovog mladića čeka još jedan posao. Nastupa širom Crne Gore i Bosne i Hercegovine i uveseljava ljude. Kako kaže, pjevanje je njegov svojevrsni iznovni ventil od stresa na poslu. Koliko god da ovdje nekad budem i toliko umoran i, da kažemo, nekad i stresan od situacija kojih ovdje svakodnevno imamo, i ja kada pođem na svirke, to bude uvijek osmijeh na lice, uvijek sa svima dobro i vjerujte da me raspoloži dobro i da, znači, ne osjetim faktički taj drugi posao, ne osjetim da sam se umorio, ne osjetim da kažemo da ima nešto. Sve prođe to, kada volite nešto, to je, ne mogu vam opisati, to je nešto, želja koju sam imao uvijek od malena. Iako je ponekad naporno, nema namjeru odustati od posla medicinskog tehničara, ali ni od pjevanja. Planira da objavi svoju pjesmu, tako da nema dileme da će na urgentnom odjeljenju kliničkog centra još dugo biti raspjevano. Do kraja emisije govorit ćemo i o predstojećem audiovizualnom spektaklu Krš produkcije, nastupima povodom Dana Evrope, ali i saradnji domaće Neon grupe sa frontmenom Hrvatske grupe Vatra Ivanom Dečakom. Noćni provod tipičan za petak večer. Sjutra ćete moći da zamijenite nešto drugačijim izlaskom. Od 20 sati i 30 minuta Trg Argentina u Podgorici transformisaće se u binu za domaće i regionalne muzičare. Povodom Dana Evrope nastupit će kotorski duo Husi, iz Pančeva stiže bend Butch Cassidy, a iz Hrvatske reper Vojko V. Jedan od povoda za koncert je i otvaranje Evropske kuće. Povodom Dana Evrope svi ste pozvani na, kako organizatori sami kažu, nezaboravan koncert koji vas čeka već sutra večer, dakle na Argentinskom trgu sa početkom u 20:30, no nešto više o svemu tome reći će nam Jelena Kuliđan ispred EU Info centra. Jelena, jesu li posljednje pripreme u toku? Tako je, uskoro počinje postavljanje bine i sve te tehničke pripreme koje su neophodne da bi sutra od 20:30 bili spremni ovdje da dočekamo vaše gledaoce i drugu publiku koja će imati priliku da pogleda i sluša nastup Husija, Butch Cassidy-a i Vojka V.
Recite nam kako ste baš odabrali ove muzičare. Ja vjerujem da će publika zaista biti oduševljena, naročito ona mlađa. Tako je. Htjeli smo, prije nego što smo donijeli odluku koga da pozovemo na već tradicionalni koncert koji organizujemo povodom Dana Evrope, provjerili smo šta bi to narod i šta bi ljudi voljeli da čuju i koga da vide, a vodeći računa i da zadovoljimo mlade i njihove ukuse, jer je 2022. godina mladih na nivou Evropske unije. I također htjeli smo da kombinujemo domaće izvođače, regionalne i izvođače iz Evropske unije. Tako da je izbor pao na Who's See, Butch Cassidy i Vojka B. Ulaz je besplatan, je li tako? Pozvani su apsolutno svi? Tako je. Mogu svi da dođu već od 20:30 da nam se pridruže ovdje. Računamo negdje do ponoći da će da traje koncert, tako da imaju dovoljno vremena i različitih izvođača da svako može da se pronađe. Dakle, samo da se ponese širok osmijeh, dobro raspoloženje, ostalo sve nek prepuste vama. Tako je. I što je najbitnije, vrijeme nam je, vremenske prilike će biti odlične, dakle nema kiše, temperature su prijatne, sve je spremno da uživamo sutra u velikom koncertu ovdje na Trgu Argentina u centru Podgorice. Hvala, prisustvovat ćemo, sumirat ćemo utiske, ja vjerujem da očekujemo najbolje. Tako je, hvala vama. A 14. maja također u Podgorici za pravu grozdicu subotnje večeri u različitim muzičkim stilovima pobrinuće se Studentski kulturni centar. Nakon nešto više od 2 godine od posljednje sjajne žurke Krš produkcije u dvorani univerziteta, na istoj lokaciji zakazan je pravi audiovizualni spektakl. Ovo će biti i način da se proslavi 8. rođendan Radija Krš, dobitnika nagrade najboljeg radija na prostoru bivše Jugoslavije. O svemu više razgovaram sa Sarom Dragićević, PR-om Studentskog kulturnog centra. Saro, dobrodošla. Dobar dan, pozdrav za vas i vaše gledaoce. Da napravimo najprije malu retrospektivu. Prije 26 mjeseci, tačno to je 2 godine i 3 mjeseca, ako sam u pravu, ili 4 mjeseca, priredili ste događaj poznat kao afera Watergate, slikovito rečeno, odnosno Watergate Showcase. Ovaj događaj je bio nominovan za najbolji regionalni event u toj godini, 2020. Zbog čega je ovaj bio naziv i šta ga je to kvalifikovalo za ovu kategoriju? Da, pa Watergate je jedan od najpoznatijih berlinskih klubova. Mi smo te godine uspjeli da dovedemo čak 4 rezidente iz tog kluba. Ono što ga je definitivno nominovalo za najbolji regionalni događaj je produkcija koja je bila na zaista vrlo, vrlo visokom nivou i nekako do te mjere da su čak ljudi iz Berlina rekli svaka vam čast, ne znamo kako ste ovo uspjeli i stvarno jeste bilo dosta zahtjevno, jeste bilo dosta teško. Ali u neku ruku naša organizacija ide sa idejom da Podgorica može, treba i zaslužuje da ima događaje koje su zaista na vrhunskom i svjetskom nivou, tako da nismo se pokajali i svaki idući događaj će biti na jednakom nivou. Pretpostavljam i da su se iznenadili koliko zapravo ima fanova ove vrste muzike kod nas. Definitivno, pa mislim da nismo jednostavno svjesni koliko je ta underground scena koja je nekada, eto, ajde da kažem, bila underground, sad postala popularna kod nas i to je sve zahvaljujući ljudima, naravno, evo kasnije ću i pomenuti, ali iz Krš produkcije i Krš radija koji su već početkom 2000-ih počeli da rade na promovisanju te underground scene u Podgorici. Uvezivanju sa našim terenom. Sara, ovoga puta ko će biti zadužen za zagrijavanje? Za warm-up će biti zaduženi Nikola Dobričanin, koji je poznatiji kao Be Good, i Stefan Bulatović. To su naši dragi drugari iz Krš produkcije i iz Radija Krš. Nikola je upravo ovaj, kao što sam pomenula, jedan od prvih ljudi koji je bio zadužen za dovođenje te underground klubske scene u Podgorici. Dakle, početkom 2000-ih on imao svoj projekat Three Friday Parties i taj projekat je dosta promijenio način na koji su Podgoričani gledali taj cijeli pravac. Također, on je jedan od osnivača Southern Soul festivala koji mislim da nije potrebno da nije potrebno detaljnije govoriti o njemu. I tu je naravno Stefan Bulatović koji je muzički urednik Radija Krša od njegovog samog postanka i on je direktni krivac za sve što čujete na Krš radiju. Dakle, smatrali smo da jednostavno fuzijom ove dvije ličnosti ćemo dobiti najkvalitetniji i najbolji mogući uvod u jednu ovakvu noć. Ono
što je jako interesantno za njih je da su obojica rođene 30. aprila i onda su odlučili da taj svoj duo nazovu 60. april. Da ukažu na jedan simpatičan način na tu svoju spontanu povezanost. Da. Saro, berlinski klabing opet u Podgorici, zahvaljujući kome ovoga puta, ove godine? Da, pa iz srca Berlina, iz najpoznatijeg berlinskog i svjetskog kluba Berhain Panorama Bara smo doveli Roy Pereza, koji ne samo da je rezident u pomenutom klubu, već je nastupao na svim najpoznatijim evropskim i svjetskim klubovima. Tu je također pored njega trebala da nastupa i Paramida, ali nažalost ona je imala povredu, povrijedila je ruku i nije mogla da dođe da nastupa, ali zahvaljujući našim prijateljima iz Amsterdama i iz Berlina našli smo vrlo, vrlo kvalitetnu zamjenu, a to je Vince Watson, koji je na neki način i legenda underground scene. Zaista, on je počeo davne, 95. i sa svojim prvim albumom je napravio toliki preokret u tehno sceni da su svi bili zapanjeni. Izvršio je ogroman uticaj na mnogo jaka imena danas, kao što su Carl Cox i Laurent Garnier. Tako da zaista imamo jednu legendu kao zamjenu, ali nam je krivo i što Paramida neće biti tu. Nekom drugom priliku. Da, u pregovorima smo upravo sa njom o njenom ponovnom dolasku u Crnu Goru, koji će, nadamo se, biti već toku ove godine. Pomenula sam donekle u najavi, u 22 časa počinjete do 5 sati ujutro. U tom rasponu čak 5 sati nastupat će rezidenti Panorama Bara. O kome je tačno riječ i šta će oni uopšte iznijeti u dvorani univerziteta? Da, pa kao što sam napomenula, dakle, Roy Perez i Vince Watson, Paramida, nažalost, je otkazana. Tu se radi o nekom, pa ne znam, nezahvalno je govoriti o žanrovima kad je u pitanju sad ovaj novi muzički pravac. Da bismo malo približili onima kojima nije toliko bliska. Da. Pa ne može se reći da je isključivo haos ili isključivo tehno muzika, pogotovo zato što su ovi izvođači koji dolaze i oni koji stvaraju nove pravce, kao što sam rekla. Ali definitivno se radi o tom nekom spoju i kombinaciji na tehno i haos zvuka i može se očekivati sve što se tiče sfere tehne i sve što se tiče sfere haosa. Ja volim tu riječ fuzija. Mislim da uvijek mi primamljivo zvuči o kakvim god žanrovima da je riječ, jer pored izobilja različitih muzičkih pravaca nekako je normalno da smo došli u fazu kada se pretapa nešto možda što je i ranije bilo nespojivo. Saro, jedna tehnička i korisna informacija kako se kupuju karte i na kojim mjestima. Da, pa jedna divna informacija što ovog puta karte mogu da se kupe i putem Glovo aplikacije. Dakle, svi koji nisu bili u prilici da pođu na prodajna mjesta i da kupe kartu, mogu da ih naruče putem Glovo i ona će im doći bukvalno kućni prag. A prodajna mjesta karata su kapoteka. Nema muke nikakve, nigdje da se ide. Nema muke, ništa. To je nama najbitnije. Jednostavno, da. Prodajna mjesta su kafoteka koja se nalazi ispod stadiona, www, dobro poznat, u Bokeškoj, i Tijen kafe na Trgu Svetog Petra Cetinskog. A za sve one koje nisu iz Podgorice smo naravno ostavili jedan dio karata koji će se prodavati na biletarnici univerziteta na sam dan koncerta. Sara, hvala puno na izdvojenom vremenu za 60 minuta. Još jednom da pozovemo zainteresovane da dođu na audio-vizualni spektakl Krš produkcije u subotu 14. maja od 22 sata do 5 ujutro. Hvala tebi. A podgorički bend Neon i frontman hrvatske grupe Vatra, Ivan Dečak, objavili su singl pod nazivom Daleko odavde. Sam naziv, kako nam je rekao jedan od muzičara Marko Vukčević, ne predstavlja želju za bijegom iz sredine u kojoj živimo, praćenu iluzijom da je negdje drugo travo zelenija, već poziva na bijeg iz kolektivnog stanja svijesti, odnosno nekad nesvijesti, koje je ovu divnu planetu učinilo nepouzdanim mjestom za život. Ja bih zaista na samom početku razgovora rekla jedan singl koji je oduševio apsolutno sve generacije, Marko. Dva dana, dakle, prošlo već od samog objavljivanja i evo da čujemo. Ti si mi malo čas kazao u nebojeznom razgovoru da se utisci naravno još nisu slegli, da se o tome apsolutno konstantno priča, da je zapravo odjeknulo kao eksploziv. Možemo li to tako da kažemo? Odjeknulo je daleko odavde, ja to tako kažem. Ne, stvarno su utisci sjajni i dalje se sabiraju i dalje se komentarišu i dalje se priča.
priča, tako da mi samo onako zadovoljno trljamo ruke, jer je otišla poruka koju smo htjeli da čuje što veći broj ljudi, a evo dani pokazuju da će se ga stvarno čuti jedan veliki broj. E dobro, dakle neminovno je pitanje otkud saradnja, sam taj specifičan naziv singla mnogo govori, rekla bih. Pa tako je. Često nas pitaju o tom simboličnom nazivu pjesme, a u suštini to daleko odavde mi ponavljamo uporno. To nije bježanje odavde, iz ove sredine. To je bježanje iz ovog nekog mentalnog uma u kojem se trenutno nalazimo, ne samo mi ovdje, nego i cijeli svijet, na nekom globalnom nivou, od zemljotresa do ratova na svim stranama svijeta, do promjena u prirodi, do uništavanja životne sredine, do zloupotrebe životinja i mislim milion stvari na koje čovjek može se nakačiti, a koje nas se ne sviđaju i na koje moramo da dignemo ponekad glas i da kažemo ono što mislimo. E, vrlo je bitno da apsolviramo da ne želite da bježimo odavde, nego apsolutno da je poruka potpuno... Tako je. Da bježimo odavde, od ovoga što nam se radi trenutno na globalnom nivou, tako da je to u suštini poruka. Nastavak toga daleko odavde ide tamo gdje svijeti u boji, znači tamo da idemo, to je to. Marko, fenomenalan vokalni spoj, dakle svašta nešto ste tu uklopili, prezanimljivo, preaktuelno, premoderno. Poigrali smo se, da kažemo, ovaj dečak koji je ono crčina odmah odreagovao na predlog da sarađujemo na pjesmi, tako da ovaj, naravno tražio prvo da čuje pjesmu, onda kad je čuo pjesmu rekao je momci to je to, osjećam isto kao i vi, želim da radim na ovome. Skupili smo se, jedna super energija, oni super ekipa, tako da mislim da na kraju krajeva i proizvod sam za sebe govori da je to jedna savršena energija koja se uklopila. Kako je zapravo došlo do te saradnje? Mi smo se prvo upoznali na proljećnom pazaru prije nekih 3-4 godine što je bio u Podgorici, kada smo mi bili njihova predgrupa. Tako smo se nekako super nakačili, iskomunicirali. Posle toga se to nastavilo što na društvenim mrežama, što porukama, što svakakvim drugim mogućim pomagalima. Apsolutno vam ništa nije promaklo, mogu tako da kažem. Jeste li svi negdje, da kažem, upleli prste ili... Ko je zaslužen, najzaslužniji za sve? Naravno, pazi, najzaslužniji je iskreno Joe koji je gurao cijelu priču s obzirom da je njegova muzika i tekst i gurao je u tom smislu da je on bio taj koji je ispred benda bio zadužen za sve te mailove i za sve te poruke, to gardilo poruka koje su morali se otkucaju, prije svega smisle otkucaju i pošalju. Posle toga naravno i cijela ostala ekipa od audio produkcije do video produkcije. Po šta sada predstoji? Promocije pjesme, naravno to je neminovno. Tako je, promocija pjesme, ovu pjesmu izdao Dalas Records Hrvatski. To je ono što je bitno da kažemo. Sa njima smo u stvari dogovorili i dalju saradnju, tako da ćemo sad da stavimo prioritet kad je bend u pitanju na pripremanje autorskih pjesama. One su gotove što se tiče muzike i teksta. Sad to sve treba onako da se okupi bend, da mi to fino izđemujemo, spakujemo i naravno posle toga ulazak u studio, jer je album prioritet. Marko, hvala na razgovoru. Mi ćemo i nas poslušati naravno novi singl, uživati i gledamo se uskoro, bit će noviteta kao što smo najavili. Hvala tebi i veliki pozdrav za sve vaše gledaoce, veliki pozdrav za svu vašu ekipu. Jedni kažu da je Novi Đoković, drugi da je Nadalov nasljednik. On je obojici uspio da parira i pobjedi ih na šljaci u Madridu. Carlos Alcaraz, ime 19-godišnjeg Španca, ovih se dana non-stop pominje i u stručnoj i laičkoj javnosti. Da li je na pomolu novi broj 1 planete? Šta možemo očekivati od ovog mladića koji dolazi iz malog španskog grada? Tema je koju ćemo danas komentarisati sa izvršnim direktorom Udruženja profesionalnih tenisera Crne Gore i dugogodišnjim teniskim trenerom Vasom Tomovićem, a iskoristit ćemo priliku i da govorimo o domaćem tenisu, kapacitetima i uslovima za njegov razvoj kod nas. Vaso, dobrodošli u 60 minuta. Dobar dan, hvala na pozivu. Svi bruje o Carlosu Alcarazu, to je jedno dešavanje koje je trenutno aktuelno, jedna pojava koja je trenutno jako spominjana u čitavom svijetu. Njemu je odskočena daska bila prošlogodišnji US Open i od tada do ovog momenta došao do tranzicije na ATP listi sa 141. mjesta u top 10. Da li je, eto, iz vašeg dugogodišnjeg iskustva i poznavanja istorije tenisa iko uspio da ovako uspješno i u kratkom vremenskom periodu izvrši tu jednu tranziciju? Moram da kažem da smo svi bili skeptični u teniskom svijetu
da posle Đokovića, Federera i Nadala može da se pojavi neko ko će da bude njihov naslednik, ajde da kažem, neko ko će da bude velika zvijezda, mega zvijezda u tom smislu. Jer su oni su u zadnjih deset godina napravili su nešto što u prošlosti nije bilo zamislivo da neko može da napravi. Sada kada posmatram Alcaraza, zaista sam fasciniran. Osim njegovih fizičkih, tehničkih znanja koje pokazuje na terenu, mene fascinira njegova predanost tome što radi. To me podsjeća kao zaigranost nekog dječaka od 3-4 godine. Entuzijazam. Taj entuzijazam, to je ta neka vatra, to je igra s srcem. Čista je igra na čistim srcem. Kakav je stil igre u pitanju? Pa Alcaraz je po meni pokazao da on je igrač cijelog terena. Znači, on je dobar i u defanzivi, izuzetan kontranapadač, dobar je u ofanzivi, voli da izađe na mrežu, ima nevjerovatan drop shot, njegova anticipacija, kažem, unešenost u tom trenutku je zaista impozantna. I po meni to je ono što ga odvaja od svih igrača. Naravno, svi profesionalni sportisti su posvećeni, ali ovakva predanost mi je baš fascinantna. U najavi sam rekla ono na što sam mogla da naiđem u raznim medijskim naslovima u kontekstu poređenja sa Nadalom, sa Đokovićem. Možete li sa nekim već izgrađenim igračem i u smislu iskustva i kredibiliteta da ga uporedite ili smatrate da je ipak jedinstvena pojava na terenu? Pa ja sam slušao recimo neke komentare njegovog trenera, bivšeg prvaka svijeta, koji Španac je u pitanju, Juan Carlos Ferrero, koji kaže da on nije klasičan izdanak španske škole tenisa. On ima te karakteristike agresivnog, pokretnog tenisera. Međutim, on ima i te druge karakteristike gdje ima širok spektar odlučivanja i ne libi se da izađe na mrežu, da iznenadi protivnika. Zaista hrabar tenisera. Tako da, ne bi ga poredio, mislim da ima neku svoju posebnost i ta posebnost je neophodna da vi budete baš tu gdje jeste. Kakve mislite da su prognoze što se tiče predstojećeg Roland Garrosa, konkretno ako govorimo o Carlosu? Znate kako, on jeste senzacija. Međutim, tenis je takav sport koji nosi veliki pritisak. On je mlada osoba. Kako će se nositi sa pritiskom? Za sad se vidi da on ima izuzetan karakter. To je pokazao na istom turniru dobiti Nadala, pa onda Đokovića. Obično znate kako kad dobijete jednu zvijezdu, vama već vi ne razmišljate o sutrašnjem danu, ne možete da se fokusirate. Međutim, on je to obradio na nevjerovatan način i samo nastavio dalje i pokazao zaista da je na visokom nivou. Ali opet kažem, mlada je osoba, treba pustiti vrijeme da kaže svoje. Dakle, mentalna snaga svakako mu je jedna od ključnih karakteristika. Definitivno. Vaso, što se tiče Đokovića, s obzirom da znamo šta se sve dešavalo i da je to njemu cijela situacija nakon izostanka sa Australijan Opena kasnije poremetila učešće na predstojećim takmičenjima, sad se posle, možemo reći, pauze, vraća na velika vrata. Šta očekujete kada je u pitanju Novak? Pa ja mislim da će Novak dati sve od sebe da opet bude ne samo statistički na rang listi, nego opet da bude neko ko je najbolji. Sad, velika je konkurencija, godine čine svoje. Tu ima još igrača koji su izvanredni, mladih igrača. I nikad se ne zna šta će se desiti, ali njegov fokus mislim da je u tom pravcu. Imate li nekog favorita kada je u pitanju Roland Garros? Pa iskreno, volio bih da vidim Alcaraza da osvoji Roland Garros.
meni je on baš interesantan, volim njegov stil igre i to je ono što me opredeljuje da eto ga malo favorizujem. Mislim da bi zaista bilo uzbudljivo i dinamično da dođe do ovakvog plot twista, bukvalno, što se tiče dešavanja u svijetu tenisa. Sad kad smo prokomentarisali ova zbivanja, možemo da pređemo, što bi se reklo, u naše dvorište, to jeste da prokomentarišemo šta je trenutno aktuelno na domaćoj teniskoj sceni. Tenis u Crnoj Gori po meni je imao veliku šansu pojavom imena poput Đokovića, poput Ane Ivanović, Jelene Janković. I zaista prije nekih 10 godina imali smo jednu sliku na terenima po Crnoj Gori da se tenis onako spontano pojavi u nekom svijetlu, da imamo puno djece, da puno ljudi želi da proba da igra tenis. Međutim, smatram da taj period i to vrijeme nije adekvatno iskorišćeno i da je stručno moralo bolje da se odgovori na takvu pojavu. S obzirom da drugi sportovi kao košarka, fudbal su konkurencija, tenis je novi sport za nas, iako on ima neke korijene čak iz 1894. godine, ali ajde, sad to nije bitno. I da bismo uspjeli biti, da bismo mogli biti konkurentni sa fudbalom, košarkom, našim tradicionalnim sportovima, mi smo stručno morali da odgovorimo što se nije desilo i ta baza se rasula. Sada naše udruženje teniskih profesionalaca se trudi da ispravi te stvari i da jedan novi period bude period gdje će ljudi koji budu zainteresovani za tenis da imaju uslove da se bave tenisom na adekvatan način. Ono što sam primijetila tokom nekih intervjua i razgovora sa našim mladim nadama jesu neke konstante po pitanju problema izazova od nedostatka adekvatnih terena u gradovima u kojima žive do finansijskih poteškoća. Šta biste vi izdvojili kao ključne izazove i od čega je vaše udruženje krenulo? Da. Kako sistematski da pokuša da da sve od sebe da se ovaj problem iznese? Mnogo je faktora koji utiču na uspješnost kako u tenisu, tako i u životu. Jedan od ključnih faktora uspješnosti po meni, a kažem opet, to je mišljenje našeg udruženja, jeste ambijent. Sveukupan ambijent, kako sportski, tako i društveni. U tom ambijentu vi imate mnogo izazova. E sad, kako će ko riješiti te stvari, nažalost, zavisi mnogo od porodice. Što opet nije nešto što nam daje neku nadu da će se to sve na dobar način završiti. Jer porodica jeste jedan od faktora, ali ne može da bude glavni faktor. Ne može da bude jedini. Ne može da bude jedini faktor. I onda tu se dešavaju veliki problemi i sama porodica nailazi na neko raskršće gdje mora da bira između običnih stvari i neke teniske budućnosti. Sve se stavlja na kocku, što nije preporučljivo ni da jedna osoba mlada... Kao tas na vagi. Jeste, upravo tako. Tako da smatram da jedini način da se popravi situacija jeste jedan strateški pristup, da sistem odradi svoje, institucije koje se bave tenisom, koje su zadužene za to, koje primaju novac iz državnog budžeta, moraju da nađu sistemska rešenja, strateški plan imaju za budućnost, što do sada ja nisam imao prilike da vidim. Konkretno vi kao udruženje, evo, nedavno ste ugostili edukatora Majka Barela. Da li će biti nekih sličnih radionica i sličnih događaja u skorije vrijeme? Šta vam je u planu? Definitivno mi radimo na tome da
da sve usmjerimo na edukaciju. Svjesni smo da je to jedan prvi korak koji se mora napraviti. Kao baza, bukvalno. Definitivno. Jer djeca moraju stupiti, to je po meni jedan veoma ključan moment, da djeca stupe u kontakt, prvi teniski kontakt, da budu sa nekom stručnom osobom, jer tu se stvara ta ljubav. I ta ljubav nosi sa sobom jednu energiju koja sutra vas vodi do nekoga cilja. Edukacija pod jedan. Mike Barele, Evolution Kids Tennis, bili su naši gosti. Nastavljamo saradnju sa njima. Mi konstantno radimo na edukaciji. Non-stop organizujemo druženja, razgovore, Zoom konferencije. Sada smo imali veliku privilegiju. Imamo i sreću da nam pomaže mnogo Danka Kovinić, naša teniserka. Čeka toliko toga u naredno vrijeme. Jeste, međutim, u sve njene obaveze ona je toliko raspoložena da razgovara s našim teniserima i konstantno organizujemo Zoom konferencije. Ona vodi te konferencije, ona razgovara sa teniserima, oni dijele mišljenje njihovo sa njom i ona sa njima. Sad nam je bila gost Marija Vuković, našli smo tu par, naša atletičarka. Sjajna osoba, ja sam oduševljen kakve mi sportiste imamo i koliko su oni raspoloženi da daju našim mladim sportistima. Marija Vuković i Danka razgovarale su sa djecom, našli smo tu paralelu sa atletikom, to je isto individualni sport. Bilo je izuzetno konstruktivno i djeca su imala šta da čuju. Vas hvala što ste izdvojili vrijeme za 60 minuta i što smo govorili o tenisu koji svakako treba podržati što se tiče razvoja u našoj zemlji zbog svih generacija i talentovane djece koja bi trebalo da imaju višestranu podršku. Hvala vam puno. Kako bi srednjoškolci i studenti dobili adekvatnu podršku, Univerzitet Donja Gorica je u okviru 12. berze preduzetničkih ideja okupio crnogorske, ali i regionalne kompanije. Zajedničkim snagama ostvarili su rekordan promet u iznosu od čak 20.000 eura. Berza preduzetničkih ideja okupila je domaće i regionalne privrednike koji su se nadmetali da kupuju biznis ideje mladih preduzetnika, te da razviju njihove ideje kako bi unaprijedili biznis ambijent u Crnoj Gori. Konkurs za ovogodišnju berzu je proslijeđen na veliki broj adresa širom svijeta i dobijeno je više od 100 prijava. Između ostalih iz Portugala, Španije, Kine, ali i tradicionalno Bosni i Hercegovine, Srbije i Slovenije. Takva konkurencija okupila i 25 kompanija. Berza je imala međunarodni karakter, jer pored regionalnih i međunarodnih firmi i partnera, među kojima ističemo Junior Achievement u okviru Erasmus Plus programa i saradnje koju je UDG ostvario sa evropskim univerzitetima, na UDG u sedmodnevnoj poseti boravi i 5 profesora sa Univerziteta West Attica iz Grčke, kao i 2 profesora sa Univerziteta Valladolid iz Španije, koji su prisustvovali međunarodnoj berzi preduzetničkih ideja UDG. 1.600! Organizacioni tim Berze iskazao je posebnu zahvalnost onima koji su učestvujući u ovom događaju pružili punu podršku mladim ljudima i njihovom stvaralaštvu i idejama. Svakodnevne obaveze, posao, fakultet, škola čine da stalno nekud žurimo i često ne zastanemo bar na tren i osvrnemo se oko sebe. Kretajući se istim putanjama svakog dana, došli smo do toga da nam se prostor grada u kom živimo onakav kakav jeste podrazumijeva i da interesantne pojave oko sebe praktično i ne primjećujemo. Kako bi ukazalo upravo na nepravedno zapostavljene detalje u različitim gradovima, uključujući Podgoricu, mlada Novosađanka Mila Pejić osmislila
osmislila je foto izložbu Noćna straža, koja se od sinoć može pogledati u glavnom gradu. Možete li da prepoznate gdje je nastala ova fotografija? Na prvi pogled djelo je nepoznato, ali ako živite u Podgorici, gotovo je nemoguće da ovim dijelom centra niste prošli. I dalje vam ne ide od ruke. Pa da vas podsjetimo, ovaj fasadni reljef krasi zid glavne zgrade pošte, a opazila ga je mlada umjetnica, i to Novosađanka Mila Pejić. U njemu je vidjela inspiraciju, fotografisala i uvrstila u svoju izložbu pod nazivom Vodi me na noćnu stražu, koja je otvorena sinoć u fotografskoj galeriji F64. Videla sam da je ovaj reljef i generalno rad Vujadina Popovića uvršten u vrhunske časopise arhitekture, tako da je meni to, da kažem, iskočilo u Google pretragama. Ja sam prosto bila, čak sam mislila da to više ne postoji. I bila sam, rekao, ajde idem u Podgoricu, to je bilo u novembru, pa da vidim šta se tamo dešava, i zatekla sam stvarno prelep reljef. I da, jeste Podgorica izuzetno inspirativna, pogotovo taj potez, taj bulevar, to sve što je nekada možda i postojalo, hotel Crna Gora. U građevinama koje su u sjeni ogromnih i velelepnih zgrada, često izloženim ljudskom nemaru, Mila nalazi ljepotu, a fokusirala se na fasadne ukrase. Dakle, građevine, arhitektura pored kojih svakodnevno prolazimo, a ne primećujemo i primete ih, nažalost, samo megalomanski investitorski projekti koji zamenjuju tu arhitekturu koju neki grad u Evropi i itekako vrednuju, zamenjuju ih preko noći. Tako se rodio i naziv projekta Vodi me na noćnu stražu. Baš taj motiv noći preko koje se dešavaju te promene. Često ti investitorski projekti se dešavaju, uslovno rečeno, preko noći, bez dozvole. Nekad čak se brišu i objekti koji su pod zaštitom države. I sve to ostaje pod tim nekim velom misterije, pa sam noć uzela kao, da kažem, metaforu za tako jedno događanje. Na taj način ona predstavlja svojevrsnu čuvarku grada, ali od zaborava. U svakoj od svojih fotografija je u različitom kostimu, koji također nose poruku. Ja sam htela da aludiram na neku uniformu. Dakle, ja sam, opet da kažem, građanka i progovaram u ime naroda, stvarno. I to su neki komadi koji ja pronalazim u second hand shopovima i sad, ne znam, evo, baš ovdje na izložbi je izložen kaput Borac Banja Luka, i tako volim da uzimam iz nekog pređašnjeg vremena i da kreiram svoju uniformu. Ali ja kažem, ja nemam oružje, ja samo gledam u posmatrača i pozivam na promenu. Izložba se sastoji od tri segmenta, tradicionalnog fotografskog, dijela koji je namjenjen posjetiocima, pa čak i onim najmlađim, kao i dijela koji predstavlja Milin dnevnik u kojem je iznijela hroniku koja prati nastanak radova. I vi svojom posjetom možete biti, makar na kratko, čuvari grada poput Mile. Postavka će biti aktuelna do 6. juna. Činjenica da je neki film ili serija utemeljen na stvarnim događajima na većinu nas djeluje primamljivo i zagonetno. Stoga za vas imamo predlog u vidu jedne nove misterije o dešavanjima koja su obilježila arhive američkog pravosuđa početkom 80-ih. Glumicu Jessica Biel već neko vrijeme nismo gledali u novim ostvarenjima, no sa pauze se vratila u neprepoznatljivom i itekako jezivom izdanju. U novoj seriji pod nazivom Candy, baziranoj na istinitoj priči, pripala joj je glavna uloga Candy Montgomery, na izgled konzervativne domaćice za koju se ispostavlja da je surovo ubila svoju drugaricu Betty Gore. Miniserija je počela sa emitovanjem. Iznenađujuće je da jednu od uloga tumači popularni Justin Timberlake, glumicin muž u realnom životu. A koga igra, onima koji budu gledali seriju, ostavljamo da sami prepoznaju.
Bračni par Jessica Biel i Justin Timberlake imali su rijetku noć bez svoje dva sina kako bi u ponedeljak uveče prisustvovali hollywoodskoj premijeri Huluove mini serije Candy, čiji je Biel izvršni producent. I am so touched by your generosity. Miniserija ima 5 epizoda i zasnovana na istinitom događaju iz 80-ih. Riječ je o ubistvu koje je počinila Candy Montgomery, domaćica iz Teksasa, koja je ubila svoju prijateljicu Betty Gore. Candy je upoznala Betty dok je pohađala metodističku crkvu u Lukasu i postala joj bliska prijateljica, ali je nedugo potom ušla u ljubavnu vezu sa njenim suprugom Alanom. Svađa između dvije žene prerasla je u fizički okršaj, a potom i u svirepo ubistvo. Na premijeri serije Jessica Biel, koja igra Candy, i Melanie Linsky, koja tumači Betty, kazale su da je srce priča o tome kako svako može da pukne pod pritiskom i da uradi nešto što mu se čini da nikada ne bi. Hey y'all! That feeling of... Osjećaj neuklapanja u sredinu, usamljenosti, bijesa, ogorčenosti, krivice, sramote, sve te stvari koje su osjećale i Betty i Candy, osjećaju žene i danas. Mislim da vrlo lako možemo da se prepoznamo u njima. Ja jesam osjećala sve to i morala sam da naučim da postanem bolja osoba, da poboljšam komunikaciju sa drugima, da kažem šta je dobro, šta nije, šta mi treba, šta mi odgovara i tako dalje. Mislim da ova serija govori o tome šta se dogodi jednoj ženi koja ne govori o svojim problemima, koja ne priča o sebi, koja se krivi pod raznim pritiscima, koja traži sreću na pogrešnim mjestima i jednoga dana samo pukne. Ne kažem da ovako nešto postoji u svima nama, ali kažem da ako se ovako osjećate, morate da tražite pomoć. I lik koji ja igram, Betty, i ona je morala da traži pomoć, svakodnevno je vodila borbe. Voljela bih da ljudi možda prepoznaju sebe u ovim likovima i kažu, ok, možda je vrijeme da nekom kažem sa čim se nosim. I need a hand here. Something terrible has happened. It's Betty. Na suđenju je porota, Candy oslobodila krivice jer je zaključeno da se ubistvo dogodilo u samoodbrani. Glumac Pablo Schreiber, koji u seriji tumači Alana, kaže da se Candyna priča odnosi na cijelo čovečanstvo. Ako je jedna prilično draga, popularna, harizmatična domaćica, žena koja svake nedjelje ide u crkvu, sposobna za ovaj jeziv i užasan zločin, onda šta mislite za što smo svi sposobni? Ovo je druga serija koja se bavi ovim slučajem, a HBO Max će se ljubavnim trouglom pozabaviti u seriji Love and Dead, gdje će se u ulozi Montgomery naći Elizabeth Olsen. Candy je na platformi Hulu počela sa emitovanjem 9. maja. Uvaženi gledaoci, hvala što ste i danas dio svog popodneva proveli uz 60 minuta. Do sljedećeg viđenja, pozdrav iz studija Prve televizije.